U okviru programa Crvenog krsta Srbije, finansijski podržanog od strane Crvenog krsta Španije i Švajcarske još 2007. godine, volonteri istoimene humanitarne organizacije u Novom Bečeju startovali su sa interaktivnim radionicama namenjenim deci osnovnoškolskog uzrasta u kojima kroz 7 različitih oblasti promovišu humane vrednosti. Prva u nizu održana je u osnovnoj školi Stančić Milan Uča u Kumanu, gde su učenici imali priliku da za početak razgovaraju na temu tolerancije, dok će tokom drugog polugodišta biti sprovedene radionice i u drugim obrazovnim ustanovama na teritoriji opštine. Sada evo realizuje se bez finansijske podrške u okviru osnovne kao aktivnosti Crvenog krsta. Ovaj program do sada nije realizovan na teritoriji naše opštine, bar već što se tiče naše organizacije, tako da evo krećemo još sa jednom aktivnošću koju do sada nismo radili. Učenici su, kao što ste uspeli da vidite, nakon ove prve radionice koja je gotova za učenike 3. i 4. razreda u školi u Kumanu, izuzetno zainteresovani za ovu temu, aktivno sarađuju sa nama, to jest daju nam odgovore na postavljena pitanja i ovo je stvarno jedna interaktivna radionica. Danas smo imali priliku da uradimo radionicu koja se odnosi na superheroje, gde su u principu oni prvo razgovarali sa učenicima o toleranciji, izveli samostalno zaključke i tako dalje, i onda su pričali u stvari o tome, svako je dobio zadatak da nacrta svoj nekog superheroja i da predstavi zašto je baš taj superheroj u stvari značajan. Imali su određeno ponuđene u stvari superheroje koje su trebali da izdvoje jedno koji je za njih značajan i zbog čega bi recimo taj superheroj, zbog čega bi želeli da taj superheroj bude njihov uzor u životu i da obrazlože znači svoje stavove, a da budu tolerantni u odnosu na stavove nekih drugih u smislu da poštuju različitosti. I ovaj projekat su u stvari realizuju naša dva volontera, Aleksa Berić i Aleksa Kremer, koji su u stvari prošli obuku Crvenog krsta Vojvodine vezano za ovu temu. Osim na temu tolerancije, u okviru programa govorit će se i o nenasilnoj komunikaciji i rešavanju sukoba mirnim putem, o ličnom i kulturalnom identitetu i poštovanju različitosti, prevazilaženju diskriminacije i stigmatizacije, o rodnoj ravnopravnosti, dečijim pravima, ali i o prevenciji nasilja putem elektronskih medija.